أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Neka hvala uzvišenom gospodaru koji nas je počastio blagodatima, a mogao nam je te blagodati uskratiti. Nekada nismo ni svjesni koliko su blagodati velike dok ne počnemo da ih gubimo, dok ne počnu da klize iz naše prste. I evo sada smo imali tokom ovih velikih događanja, važnih događanja za nas Bošnjake, kada se podsjećamo na 11. juli, datum genocida u Srebrenici, imali smo priliku da vidimo koliko je velika blagodat mira, stabilnosti, koliko je velika blagodat ta da čovjek slobodno ulicu može prohodati, a da mu niko ništa ne uradi i ne učini na njegovu štetu. Jer zamislite, na primjer, ljude koji idu kilometrima i danima kroz šum, koliko u tom momentu njima predstavlja blagodat mira, stabilnosti i normalnog, da kažem, jednog stabilnog hodanja kroz čaršiju, kroz selo ili bilo koje mjesto. Baš u tim momentima kada ljudi izgube te blagodati, vide koliko su one velike i goleme. I zato nas Allah uzvišeni stavlja ponekad na kušnju da neke blagodati gubimo kako bi njihovu težinu spoznali. Jer da, na primjer, ne izgubimo ponekad blagodat zdravlja, nikada ne bi bili svjesni koliko je ta blagodat velika. Pa odmah istog momenta kada čovjeka grlo zaboli ili bilo šta, bilo koji dio tijela, odmah poželi da ozdravi. I shvata u tom momentu koliko je to veliko, a koliko su sve neke druge želje koje je imao male i beznačajne u odnosu na ono što mu je uzvišeni Allah dao. I zato možda insan, a ne bi trebalo tako da bude, evo kada je dolazio ovdje u ovaj mesdžid, možda o tim blagodatima nije niti jednom razmislio. Možda mu to ni u jednom trenutku nije naumpalo. I to je loša stvar. I zato čovjek sebi stalno treba podsjećati na velike blagodati koje je Allah dao u san. Prvo uputa, zatim mir, stabilnost, zdravlje, porodica, prijateljstvo, društvo, džamija, prilika da čovjek nauči, to su te neke velike blagodati koje vrlo lako da kažemo čovjeku pobjegnu s uma, ali mora s vremena na vrijeme da se podsjeća na njih, da shvati koliko su one velike, a koliko su ove druge ostale, da kažemo, male kada počnemo da ih zamišljamo. Druga stvar jeste, salavat i selam, da donesemo Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, našem učitelju koji nas je naučio kako da se ponašamo u onim najtežim momentima života. Opet se vraćamo na ovaj događaj kada smo se podsjećali na genocid u Srebrenici. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je naučio kako u toj najtežoj situaciji, kako se postaviti u toj najtežoj situaciji. Ostao je bez oca i bez majke. Oca nije zapamtio, nikada ga nije vidio. Ostao je bez majke u svom ranom djetinjstvu. Ostao je zatim bez djeda, bez amidži, bez voljene supruge koja mu je bila najveća podrška. A zatim jedno po jedno dijete svojim rukama spušta u kabur. Svojim rukama, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svu djecu osim Hazreti Fatime koja ga nadživjela spušta u kabur. Zamislite tu snagu jednog čovjeka koji, da kažemo, svoju djecu jedno po jedno spušta u kabur. I šta kaže kada je svog sina Ibrahima spuštao u kabur? Kaže, oči su suzne, ali nećemo reći ništa ono sa čime uzvišeni Allah nije zadovoljan. Pokazao je on tu svoju emociju u tom momentu, koju čovjek ima i za koju nije sporno da je pokaže. Da pusti suzu kad njegov najvoljeniji ode na onaj svijet i tako dalje. Ali ono što nam je naglasio ovdje jeste da čovjek u tim teškim momentima ne smije izgovoriti rečenicu koja bi poljuljala njegovo vjerovanje, njegovu doređu kod uzvišenog Allaha. I zato i u sretnim momentima, sretnim halovima, i u teškim momentima
tugi, brigi, gubitka, govorimo samo ono sa čime je uzvišeni Allah zadovoljan. I tako da, to su lekcije, kada prolazimo kroz ove naše stvarnosti koje imamo, i kada se vratimo na siru poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa malo uporedimo te stvari, vidimo da je naš zadatak da odgajamo duše, da u tim teškim musibetima činimo baš onako kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio, ili makar približno da budemo onako kako je on činio. Također, čestita braćo i sestre, ono što trebamo naglasiti evo ovim vrelim ljetnim danima da kažemo, jeste da popravljamo naša stanja onoliko koliko možemo. Nemojte da dopustite da, bilo da se radi o ženama, bilo da se radi o muškarcima, da kada imate priliku da upozorite nekoga, da tu priliku propustite. A posebno naglasak sada u ovim danima treba staviti na odijevanje. Ne dovodimo sebe u situaciju da nas uzvišeni Allah na sudnjem danu pita zašto ga nisi ili zašto je nisi upozorio ili upozorila. Svako onaj ko ima priliku, naravno na lijep, kulturan, odmjeren način, da ukaže na grešku svome bratu ili svojoj sestri za neprikladno i nemoralno odijevanje je dužan da to učini. Nemojte da se zavaravamo da mislimo da Allah sa nas skinuo taj teret. Biće pitan svako onaj, i ne samo vezano za odijevanje nekoga, za bilo koji postupak za koji je čovjek mogao da upozori, a nije to uradio. I vodio se politikom, ma pusti, nemam ja ništa s tim, to nije moj posao, ja gledam samo isključivo sebe i vodi se tom stazu. To nije ispravan put. Za onoga ko vjeru razumijeva u potpunosti, način je da ga upozori. Sjetimo se, na primjer, čak Ebu Bekra kada se penjao na minber, kada je postao halifa. Kaže, pomozite me kada činim dobro, a pomozite mi kada činim zlo. Kažu mu ashabi, Ebu Bekre, pomoći ćemo te kada činiš dobro, to smo razumjeli. Ali kako da te pomognemo kada činiš zlo? Kaže, uzmite me za ruku i zaustavite me u tom momentu kada zlo činim. On, halifa, prvi čovjek države, kaže, uzmite me za ruku i zaustavite me kada zlo činim. Tako da, savjet braći i sestrama, svakom od nas koji u prilici bilo kakvo zlo, bilo kakav nedostatak da ukloni, dužan je to da učini. Jer svako od nas će biti pitan pred uzvišenim Allahom, osim za sebe i svoje djela, bit će pitan i za ono što mu je povjereno, i bit će pitan za one situacije i prilike kada je mogao nešto da promijeni i mogao nešto da kaže, a nije to uradio. Molim uzvišenog gospodara da nas pomogne na tom putu i da budemo od onih koji će naša stanja mijenjati na bolje. Amin. Prije nego što započnemo sa večerašnjim hadisom, zamolio bih vas da se fatihom ili dovom sjetimo imama Buharije, čiju hadisku zbirku čitamo. Lidan li lal fatih. Poglavlje koje čitamo je Babu tahvili rita fil istisqa. Poglavlje o izvrtanju odjeće prilikom učenja dove za kišu. Hadis koji čitamo je 1011. po redu. Haddathana Ishaq, kale haddathana Wahb ibn Jarir, kale akhbarana Shu'aib, an Muhammad ibn Abi Bakr, an Abbad ibn Tamim, an Abdullah ibn Zaid, anna nabija sallallahu alaihi wasallam istesqa fa qalaba rida'ahu. Kaže, prenosi Ishak, koji prenosi od Vehba ibn Džerira, koji prenosi od Šubeta, od Muhammeda ibn Ebu Bekra, od Abada ibn Temima, ovaj od Abdullaha ibn Zejda, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam, kada je tražio kišu od uzvišenog Allaha, učio tu dovu, obukao svoj ogrtač naopako. A hadis koji slijedi poslije toga, pročitat ćemo ga jer i on je istog sadržaja,
je 1012. hadis, ene nebija sallallahu alaihi wasallam haređa ila musalla, festeska, festakbele l'qiblete, wa qalebe ridaehu, wa salla rek'atin. Kaže, poslanik sallallahu alaihi wasallam je izašao na musallu, na otvoreni prostor, učio je uzvišenom Allahu dovu za kišu, okrenuo se prema kibli, obukao odjeću na izvrat i kasnije klanjao dva rekjata. To su hadisi koji govore o načinu na koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio kišu od uzvišenog Allaha, gdje je molio uzvišenog Allaha da im spusti tu blagodat, jer kako se prenosi u nekim predajama, nedostatak kiše je trajao u periodu 9 mjeseci, gdje se sve pretvorilo u totalnu jednu pustinju. Dolazili su ljudi sa raznih strana gdje su govorili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kako su im usjevi uništeni, kako je velika suša, pa su molili za njihove krajeve da uči te dove, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postupio baš na ovaj način kao što smo ovdje pročitali. Ovdje kada pročitamo, subhanallah, 9 mjeseci bez kapi kiše, malo za nas koji živimo ovdje u Bosni, to je malo nepojmljivo. Ne možemo mi baš u potpunosti da dokučimo to iskušenje. A subhanallah, hajmo samo na jedan moment da se stavimo u kožu tih ljudi. 9 mjeseci totalne suše, bez jedne kapi kiše. Pa se sjetimo, na primjer, do prije par mjeseci, ili ne znam koliko već prošlo, kada se naši ljudi obratno žalili. Žalili se na preveliku količinu kiše. Ili, na primjer, kada nastupi ljeto, naši ljudi se žale na prevelike vreline. Pa kada nastupi zima, naši ljudi se žale na snijeg, pa poželi da dođe ono ljeto. Pa kada nastupi proljeće, pa eto polen, pa kišem, pa ovu polen. Pa kada nastupi jesen, pa ovako, onako. Dakle, u svakom periodu godine možemo da čujemo ljude koji nađu neku zamjerku za to godišnje doba. Jedino rješenje za insana je da svoje srce smiri i da pronađe onaj moment zahvalosti Allahu, evo sada kada je ljeto, da pronađe taj moment i da kaže hvala ti gospodaru koji si podario sunce, jer baš to sam želio onih dana kada je snijeg padao. I maštao sam o tome da grije sunce, da hodam gradom, da jedem sladoled, da idem tamo ili vam. Ili kada dođe period zime, opet da insan probudi sebe i svoju, da kažemo, onu nezahvalnu, taj nezahvalni dio sebe da kaže hvala ti gospodaru, sad si mi podario snijeg, idem na planinu, idem na ova ili ona mjesta i baš to sam želio onim vrelim ljetnim danima. I u svim tim momentima, u svakom tom godišnjem dobu, periodu godine, čovjek može da pronađe baš onaj period koji je želio prije nekoliko mjeseci. Evo, svi smo do prije 2 ili 3 mjeseca kada su bile neobilne kiše, ako se sjećate, svi smo poželjeli gospodaru samo da hoće ova kiša stati da sunce ugrije. Evo, sada nam je Allah dao tu blagodat. Sada sunce grije. Pa će opet kroz nekoliko dana ljudi poželjeti da počne kiša da pada. Pa ćemo učiti dovu za kišu. Pa će doći oni periodi kiše. Pa opet trebamo baš u tim momentima da se sjetimo kako smo Allaha molili za tu blagodat da nam je ukaže. I jedan, ono što spada u ružno mišljenje o uzvišenom Allahu, jedan ružan edeb, jeste da se čovjek stalno želi na neke vremenske pogodiline, da kaže dosadila mi je kiša, dosadilo mi je sunce, dosadio mi je behar, dosadilo mi je opadanje lišća, bilo koju blagodat, konstantno spominje u kontekstu jednom dosade i tome kako želi da to prestane. I zato vjerničko srce treba da se odgoji na način da je zahvalno u svakom momentu. A i onom trenutku kada ga Allah uzvišen iskuša prevelikim vrućinama ili prejakom i prežestokom zimom, što je spomenuto u jednom hadisu, da džehennem ima 2 perioda u godini kada izdahne. Kaže, džehennem izdahne. Jedan period je kada osjetite najveću vrelinu, a drugi period je kada osjetite najžešću zimu. To su 2 perioda u godini kada džehennem izdahne. I kada osjetimo taj džehennemski izdah. Ali u tom momentu Allahu uzvišenom zahvalimo što nam je i te stvari tako postavio
jer uvijek može da se desi gori od toga. Četvrta i cijenjena braćo, također, ono što trebamo spomenuti ovdje jeste da se u komentarima navodi način na koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio dovu za kišu. Prenosi se da je toliko digao ruke prema nebu da se ukazala bjelina ispod njegovog pazuha. I šta nam to govori? To nam govori njegovu posvećenost dovi. Kada traži nešto od uzvišenog Allaha, on se u potpunosti posvijeti tome. I gledajte sada, jedna od velikih grešaka jeste da čovjek traži nešto od uzvišenog Allaha, ali s pretpostavkom možda mi Allah primi dovu. Hajde ući ću ja dovu, pa možda mi Allah i primi. To je pogrešna postavka. Prvi korak je pogrešan, koji vodi ka dovi koja neće biti primjena. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ud'u Allah wa antum muqinuna fil ijabe." Dovite, učite dovu Allahu i budite ubijeđeni da će vam Allah primiti dovu. Bez obzira što tražili. Jer u tom momentu vjerujemo da je Allah onaj koji sve posjeduje, onaj koji je silni, snažni i mudri. Dakle, vjerujemo u tom momentu da je Allah moćan i da je sposoban da nam podari to što tražimo. Kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wa'lamu anna Allaha la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin lah." I znajte da Allah neće primiti dovu od srca koje nema. Kada uči dovu, nije se posvetio toj dovi, nije ubijeđen da će mu Allah primiti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Znajte da Allah neće primiti takvu dovu." E tome nas uči ovaj hadis ovdje koji smo pročitali i ovo što su nam prenijeli učenjaci u svojim komentarima. Kaže, toliko je podigao ruke prema nebu. Dakle, i tijelom i srcem se okrenuo ka uzvišenom Allahu. I moli Allaha da mu podari to što traži. I tako da bilo šta u životu kada tražimo, bilo kakvu blagodat, ili da nam Allah uzvišeni otkloni od nas neku nedaću, moramo biti ubijeđeni da će uzvišeni Allah primiti tu našu dovu. Također, jedna lijepa, da kažemo, crtica koja se spominje u ovim komentarima jeste kada spominju da je došao jedan čovjek iz Neđda i tražio, objasnio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem situaciju u svome kraju, što smo spomenuli na početku, i kaže: "Boži poslanik će uči dovu za nas da nam Allah spusti kišu." Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odmah podigao ruke i počeo da uči ovu kišnu dovu gdje je molio Allaha da Allah spusti kišu. I gledajte ovdje jedan bitan detalj. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onaj koji ima empatiju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, naš učitelj, uči nas kako da se stavimo u kožu drugih ljudi. I ovdje vidimo da je probleme drugih ljudi doživljavao kao i svoje vlastite probleme. Rješavao je i pomagao ljudima kao da rješava svoje vlastite probleme. Pa čak, ako možemo kazati, empatija ili nešto više i jače od toga. Jer je dešavalo se, bilo je tih momenata, kada prvo pomaže i gleda da ljudima riješi probleme, a tek nakon toga rješava svoje probleme. Sjetimo se, na primjer, Hidžri. Nije izašao dok se nije zbrinuo za sve jednog muslimana da bezbjedno napusti Meku. Tek nakon toga je uzeo svoje stvari i onda je on krenuo putem Hidžre. Dakle, prvo je rješavao probleme drugih ljudi, pa bi rješavao svoje probleme. Sjetimo se kada je hranio ashabe. Prvo bi podijelio bi hrane koliko ima ashabima. Pa do tog momenta, do te mjeri, da nije ostalo ništa za njega. Dakle, prvo je rješavao probleme drugih ljudi i tek nakon toga je rješavao svoje probleme. E ovdje vidimo kako nas uči da pristupamo tim momentima kada pomažemo ljudima, kada pomažemo svojoj zajednici, da to doživljavam kao svoj vlastiti problem. I kada u potpunosti budemo razumjeli čovjeka i njegove probleme i budemo tragali za nekim rješenjima da mu pomognemo, moći ćemo, ako Bog da, zajednicu učiniti i boljom i uspješnijom. Molim uzvišenog gospodara da nas pomogne na pravom putu, da nas učini od onih koji pomažu ljudima, koji svoju zajednicu čine boljom,
da nas učini od onih koji će biti zahvalni uzvišenom Allahu na svim onim blagodatima, a u trenucima iskušenja da budemo ustrajni. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha.